وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رضينا بك رب بالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبينا ورسوله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله واطيعوه، يغفر لكم ذنوبكم ويصلح لكم أعمالكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, neka salavati selam na Božeg poslanika Muhammeda, na njegovu časnu porodicu, na ashabe i sve one koji slijede po dobro do sudnjega dana. Utječem se Allahu subhanahu wa ta'ala od svojih prestupa i prestupa onih maloobnih među nama. Utječemo se Allahu subhanahu wa ta'ala da nas uzima i obračunava za greške koje smo nehotice ili namjerno učinili, i tražimo od njega uzvišenoga, milostivog, samilosnog, da prijeđe preko naših hrđavih postupaka. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala ovim mubarek satima, ovim mubarek danu, ovim mubarek trenucima da nam oprosti grijehe, da niko s ovoga mjesta ne ode, a da mu Allah dželle šanuhu prije toga nije oprostio. Allahu dragi, tebe molimo za pomoć svim muslimanima i muslimankama širom svijeta. Tebe molimo i od tebe tražimo da ti učiniš da tvoja riječ bude gornja, a da nevjernička bude donja. Allahu dragi, pomogni nas da uspostavimo red i mir i pravdu na dunjaluku, a nemoj da nas učiniš od onih koji će pozivati na nasilje, na nepravdu i zločin. Allahu dragi, pomogni muslimane širom svijeta. Pomogni muslimane u Palestini, pomogni muslimane u Kini, pomogni muslimane gdje god se oni nalazili u nezavidnom položaju i gdje god da su zlostavljani. Pomogni muslimane tamo gdje su razjedinjeni, pomogni muslimane tamo gdje su posvađani, pomogni muslimane tamo gdje su se međusobno zaratili, pa ih ti Allahu subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put i ti im složi srca njihova i prsa izliječi. Jer doista si ti taj koji Kur'anom i tvojom uputom liječiš i oživljavaš. Kako ti kažeš u suri Al-Hadid, i'lamu an Allaha yuhil arda ba'de mautiha, kad bejena lakum al-ajati la'alakum taqilun. Doista znajte da Allah dželle šanuhu oživljava mrtvu zemlju. To su ajeti i poruke za one koji razuma imaju. Ovo su ajeti za one čije srca spavaju. Ovo su ajeti za one koji ne razmišljaju. Ovo su ajeti za one nemarne. Ajeti za one koji su zaboravili na sebe i zaboravili na svojega gospodara. Ajeti za one koji su se okrenuli od Allahovih dželle šanu riječi, okrenuli su od se prakse poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallame. Ajeti u kojima Allah dželle šanu kaže, znajte da čak i takve Allah subhanahu wa ta'ala može oživjeti i može uputiti. U njegovim je rukama sve. I koga Allah uputi, on je na pravom putu. Koga Allah dželle šanu zabludi ostavi, doista ga niko ne može iz zablude izbaviti. Braćo moja, Allah dželle šanuhu nas je jednim, da kažemo, događajem podsjetio na to ko smo mi. Podsjetio da se branimo jednim zajedničkim identitetom širom zemlje i širom planete, identitetom koji se zove identitet Islama. Zanemarujući sve različitosti, zanemarujući sve one smicalice koje postoje među nama, kao i one i ona prepucavanja i sve ostali vodunjalučki interesi, mi smo se zajedno pokrenuli po pitanju Palestine i njihove podrške. Mi smo se zajedno podigli, ujedinili da ovaj narod koji je, nažalost, zlostavljan unazad 70 godina, jeste narod koji treba biti podržan od strane svakoga razumnog, od strane svakoga pravednog, a prevashodno od strane svakoga muslimana. To su ljudi širom svijeta dokazali. Širom svijeta su dokazali da ne žele nasilje. Širom svijeta su dokazali da ne žele nepravdu, da ne žele umor beba i žena i nedužnih civila, da ne žele opresiju i okupaciju. To su ljudi širom svijeta dokazali. Ali pitanje Palestine, koje se danas proteže kao pitanje Gaze, nije od uvijek bilo pitanje Gaze,
jeste da danas imamo nemir koji postoji u Palestini, nemir koji postoji tačnije na pojasu Gaze, Gaza koja je predeo sa nekih 360 kvadratnih kilometara, a koju naseljava skoro 2 miliona stanovnika. Predeo, koji znali ili ne, jeste jedan od tri najgušće naseljenih mjesta na Dunjaluku. Predeo koji danas možemo po definicijama i statusu ovoga mjesta proglasiti najvećim koncentracionim logorom. Logorom zato što oni nemaju izlaza na more, nemaju izlaza na kopno, već su sa svih strana opkoljeni. Sa svih strana da ne mogu nikako drugče doći do najosnovnijih potrepština, do putem tunela i kanala koje kopaju ispod zemlje. Da li je to način na koji se brani ljudsko dostojanstvo? Vi sami odgovorite. I ovakav jedan deo i regija, povrh svog tog stradanja svakodnevne prirode, doživljava opresiju putem različitih granata i artiljerije, jedan narod koji je nenaoružan. Narodi civili koji su postali, prema riječima jednog vojskovođe, sa svakoga mjesta sa kojega se ispale hici nacionalističku državu, kaže, to je mjesto koje nama predstavlja artikulisanu vojnu metu. Pa je za njih meta beba koja je dva dana stara. Za njih je također meta onaj ubogi starac. Za njih je meta ona majka koja nema ništa osim brige prema svome djetetu. Za njih su svi oni civili koji šetaju ulicama, braneći svoje dostojanstvo opravdane i legitimne vojne mete. E to je ta zemlja i to je ta regija koju danas kažem, nažalost, prevazišla u jednu lokalnu politiku. Ali muslimani su pokazali širom svijeta i ljudi da to nije tako. Nekada se umjesto o problemima Gaze govorilo o problemima Palestine. Pa se nekada umjesto o problemima Palestine govorilo o problemima Kudsa, Kudsi Šerifa, trećeg najbitnijeg hrama muslimana u svijetu, prve kible muslimana ka kojoj su se okretali. Nekad se o ovome problemu govorilo kao o problemu svih muslimana. Ali danas, kad se predstavlja ova problematika ljudima, kaže, to je problem između Hamasa, jedne političke organizacije, i cionista. To je taj problem. Ne, braćo moje, nije to taj problem. To je problem sviju nas. To je problem koji posljednji sultan Abdulhamid II. Nije htio da prihvati, zato što su mu oni došli sa jednom odličnom ponudom, prodaj ti nama Palestinu, kaže, mi ćemo te bogato nagraditi. Rekao je, Palestina je zemlja svih muslimana. Nije to moje vlasništvo, zemlja koju su šehidi svojim životima branili i branit će je dokle ih god ima. Kako smijemo danas zaboraviti sve to i smatrati da je to samo pitanje jednog naroda, jedne regije od 2 miliona? Mi se moramo probuditi, mi se moramo angažovati kada je u pitanju bojkot ovakve jedne zemlje, ovakve jedne nepravde, opresije i okupacije koja se dešava sa Palestinom. Braćo, danas zemlja koja sebe naziva Izraelom nastanjena je narodom koji je 46. godine nakon velikih stradanja naišao na utočište u Palestini, gdje ga je taj narod prihvatio i nije htio probleme. Vi ste žrtve jednog velikog nasilja, jedne cionističke, da ne kažem, već jedne genocidne politike koja se nadvijala nad vama, mi ćemo vas prihvatiti. Kaže, prvi paravani koji su bili toga naroda i tih doseljenika Jevreja u Palestini bili su, mi smo ostali bez doma i protjerali su nas, pa nas nemojte i vi vratiti. Muslimani ih prihvatili. Već 49. godine počnu neredi.
počnu ratovati sa istim tim starosjedeocima. Kada to već preraste do 67. oni okupiraju cijelu zemlju. Od tada proglašavaju svoju državu, svoju granicu i onda, nakon cijelog tog vremena, šire svoju teritoriju do dana današnje, kada su preko 90% Palestine okupirali i nazvali je po genocidnom imenu Izrael. Nažalost, svi mi jesmo svjedoci toga nasilja i te okupacije. I danas velikodostojnici i moćnici svjetski kažu da jedna takva okupatorska sila ima pravo da se brani. Danas ima ljudi i naroda koji ustanu kao podržati jednu takvu genocidnu tvorevinu. Pa znate ko može podržati genocid ovakvoga tipa? Ko može podržati okupaciju i nasilje? Niko drugi do onaj koji je sam počinioc genocida, koji je sam počinioc nasilja, koji je sam onaj koji je okupator. Samo takvi mogu podržati nasilje. Ovakva jedna genocidna tvorevina biva odbranjena sa riječima: oni imaju pravo živjeti tamo gdje živje i mi smo, kaže, uz vas. Pitam ja iste takve: dozvolite vi njima, Blagoš, da se u vašim zemljama nastane, pa neka onda kroz par desetina godina ustanu i kažu: ova zemlja je naša. Da li bi vi to prihvatili? Koja to svjetska zemlja, koja to evropska zemlja može prihvatiti tu politiku? Pa da kaže: nije problem, evo dođite vi kod nas, mi ćemo vama dati vama državu. Nijedan narod neće, ali kada je u pitanju Palestina, svi tu pametujemo. Svi tu kažemo: imaju oni pravo i oni su tuđe. Jesu, mogu oni iscrtati još 1000 granica, mogu oni upisati još 1000 svojih toponima i gradova i sela, ali znajmo, braćo moja, da njima mjesto u Palestini nije. Zato što sama politika koju danas njihov glavni zaštitnik zagovara, zaštitnik Amerika, gdje kaže 2017. godine Senat Amerike donosi odluku kojom će pomoći odbranu Izraela od svih tih napada sa 38 milijardi dolara u narednih 10 godina. 38 milijardi dolara koje su kupili lovce F-16 sa kojima su sravnjavani domovi, sravnjavane više spratnice, sravnjavane budućnosti te djece i bolnice i sve ono što se dalo sravniti u ovih nekoliko godina. Do sada, od samoga početka okupacije Palestine, preselilo je, molim Allaha dželešanu, u Kabuli kao šehide 100.000 ljudi. 100.000 ljudi, a preko 3 miliona raseljeno. Raseljeno širom svijeta, i da ima puno tih koji su došli u Gazu kao jedino utočište u Palestini gdje se pokazuje otpor. Jer danas ta međunarodna zajednica koja navodno brani interese Palestine, brani interese toga naroda, zna samo da osudi riječima, a djelima nikako. Braćo moja, nemojmo se zaustaviti na riječi, nego budimo od onih koji će djelovati u bojkotu ovakve jedne tvorevine. Bojkotujmo sve cionističke proizvode. Bojkotujemo svaki vid saradnje sa cionistima. I da situacija bude još gora, kada se govori o pitanjima i pravima Palestinaca, društvene mreže danas učutkuju njihovo pravo da se brane. Pa možete vidjeti te najveće društvene mreže tipa i YouTube-a i Facebooka, i moram imenovati i Zuma i ostali, koji svaku vijest o Palestini pokušavaju da skrajne. Kako se narod ne bi probudio. Kako narod ne bi čuo vapaj tih ljudi tamo koji, nažalost, osim Allaha subhanahu wa ta'ala, nemaju pomoćnika na dunjaluku. Ali znate šta? Dovoljan je njima Allah dželle šanuhu kao pomoćnik. Jer kako kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže: doista će od moga ummeta ostati grupa
grupa, mala grupa ljudi koja će živjeti oko Kudsa i u blizini Kudsa, boreći se za Allahovu dželešanuhu vjeru, boreći se za uspostavu i održavanju Allahove dželešanuhu kible koju smo imali i jedne od najsvetijih kuća. Grupa koje neće, kaže, nauditi svi oni koji ih budu izdali. Međunarodna zajednica među kojima ima i takozvanih muslimanskih vođa koji su im okrenuli leđa, pa su čak i potpisnice nekih takozvanih sporazuma sa cionistima i genocidnom tvorevinom, zato što oni, kažu, ima u tome interesa. I to kažu, to je dogovor stoljeća. To je prevara i izdaja stoljeća, nazvali je vi kako god je nazvali. Neće im nauditi kogod ih bude izneverio, Allah dželešanu će njih, kaže, podržati i oni će biti pobjednici. Pobjedit ćete, braćo moje, u Palestini sa nama ili bez nas, ali bih više volio da se i mi uključimo u tu pobjedu i u bojkot ovakvog jednog nasilja koje se dešava, jer time ćemo dokazati prevashodno da smo muslimani, ali ujedno i ljudi koji žele pravdu, žele mir i žele uspostaviti red na ovoj zemlji. Kulu kao li jada, ostagfirullah li volekum festagfiruhu, innahu ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Danas je, hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, postignuto primirje što se tiče toga bombardovanja. Primirje koje nije mir, primirje koje ne predstavlja pobjedu muslimana, ali ujedno predstavlja jedan veliki pomak po pitanju odnosa tih preostalih muslimana, palestinaca, koji se bore za svoja prava uz Allahovu dželešanuhu pomoć. Molimo Allaha dželešanuhu da mi muslimani budemo oni koji će ih podržati i da mi muslimani budemo oni koji će biti na njihovoj strani i na strani pravde, a nikad na strani nasilja i na strani nepravde i okupacije. Jedna interesantna studija koja je sprovedena u Americi govori sljedeće podatke. Kaže, zašto je Amerika toliki saveznik ove genocidne tvorevine? I onda su kroz različita pitanja, kroz različite statistike došli do jednog zaključka. Kažu, svi oni koji su vezani vjerskim službama, to jest da možemo kazati da su nekako u jednu ruku vjernici, čak 80% njih podržava Izrael, odnosno ove cioniste, u odnosu na muslimane. Jer u tome leži, braćo moja, u tome leži jedna vrlo, vrlo bitna stvar koja koliko god bila na prvi pogled strašna, ali jeste u korist muslimana. Kao što i sami znate, tamo vlada protestantska crkva koja smatra i vjeruje da ukoliko pomognu naseljavanje Jevreja u Palestini, da će time zapravo ubrzati dolazak Isusa Hrista, odnosno Isa alejhi selam, što će ujedno značiti da su i oni odabran narod onako kako su i Jevreji odabran narod. Ova podrška je mnogo starija nego što je i samo doseljavanje Jevreja u Palestini. Tako da znate da oni misle da će Isa alejsalatu vesselam biti na njihovoj strani i da žele ubrzati njegov dolazak. A mi muslimani znamo da će dolazak Isa alejsalatu vesselam biti zapravo konačnica jednog ovakvog, da kažemo, apartheida, odnosno te rasne netrpeljivosti i mržnje koja se odvija prema muslimanima Palestine. Želim Allaha subhanahu wa ta'ala da zamolim da mi, braćo moja, budemo očevici pobjede muslimana, da mi budemo učesnici pobjede islama, da mi budemo od onih koji će podići Allahov dželešanuhu bajrak iznad svih ostalih bajraka
i koji će se ujediniti na putu pravde, boreći se za interes ove vjere. Amin, Allahumma, amin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimus salah. Danas je, braćo moja, treća džuma u mjesecu namijenjena za seđadu koja ide, inšallahu ta'ala, kao pomoć medresama. Molim Allaha dželešanu da